120 sekundi. Televizije Banat. Dobar dan, moje ime je Danijela Korać, vi pratite vesti za 7. april. U Srbiji je do 6. aprila do 15 časova registrovano ukupno 2200 potvrđenih slučajeva COVID-19. Od poslednjeg izveštaja testirani su uzorci 1192 osobe, od kojih je pozitivno 292 na novi koronavirus. Hospitalizovano je 1197 pacijenata. Na respiratoru je ukupno 101 pacijent. Do 15 časova u Republici Srbiji testirane su ukupno 8552 osobe koje su ispunjavale kriterijume definicije slučaja. Prema zvaničnim podacima sa sajta COVID-19 data.gov.rs u Južnobanatskom okrugu u samoizolaciji nalazi se 1936 osoba. Po gradovima i opštinama Južnobanatskog okruga na dan 6. april u Pančevu se nalazi 865, u Vršcu 421, u Alibunaru 136, u Beloj Crkvi 146 i Plandištu 50 osoba u samoizolaciji. Grad Vršac započeo je proces izdavanja dozvola za kretanje lica u vreme trajanja mere ograničenja i zabrane kretanja koji važe za vreme vanrednog stanja. Sve zahteve kao i dokumentaciju u kojem se dokazuje opravdanost zahteva građani mogu dostaviti gradskoj upravi grada Vršca na mail adresu amaksimović@vršac.org.rs ili lično u holu gradske kuće Trg Pobede 1 uz obaveznu prethodnu najavu telefonom svim radnim danima od 8 do 11 časova. Kontakt telefon za sve informacije i najavu ličnog podnošenja zahteva je 060-80-70-136. Po nalogu Gradskog štaba za vanredne situacije grada Vršca, javno-komunalno preduzeće 2. oktobar svakodnevno vrši dezinfekciju stambenih zgrada u svim gradskim naseljima. Pored ulice i stambenih zgrada u gradu, dezinfekcija će tokom današnjeg dana biti izvršena i u naseljenim mestima Uljma i Izbište. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas praznuju jedan od najradosnijih dana u hrišćanstvu blagovesti, dan kada se Arhangel Gavrilo ukazao Bogorodici, donoseći joj radosnu vest da će roditi Isusa Hrista. Do kraja dana sunčano i toplo, u Vršcu najviša dnevna temperatura 17 stepeni. Pratili 120 sekundi, prijetan dan. 120 sekundi, televizije Banat. Televizija Banat informativni program realizuje uz podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.